Pozdrav svima! Danas ćemo pričati o nabavci raketnog sistema PVO srednjeg dometa FK3 za vojsku Srbije. Pored konkretne nabavke, analizirat ćemo i sam sistem kao i uporediti ga sa nekim ruskim sistemima kao što su S-300 PMU-1 i S-300 PMU-2. A planiram da u jednom od budućih klipova FK3 uporedim i sa sistemom PVO srednjeg dometa 9K317M Bukem 3. Pre svega po godišnjem izveštaju Jugoimporta mogli smo vidjeti da je od uvezanih sredstava između ostalog bio i ovaj raketni sistem. Nije poznata tačna cena, ali se može pretpostaviti da je cena 3 kupljene baterije oko $250 miliona, što i nije tako mala cifra za samo jedan divizion ovakvog oruđa. No, hajde sada da pređemo na analizu sistema i upoređivanje istog sa drugim sistemima PVO slične kategorije. Pre svega FK3 je kineski raketni sistem PVO srednjeg dometa. Radi se o izvoznoj verziji sistema HQ-22 namenjenog kineskoj vojsci. Inače, govori se da je ovaj raketni sistem nastao kao produkt mešanja ideja preuzetih od sistema Patriot i sistema S-300. A da li je to tako? Pa vidjet ćemo. Neću se baviti istorijom razvoja sistema, već ću preći odmah na njegove karakteristike i sposobnosti. Treba samo napomenuti da, iako se već dosta priča o ovom sistemu, ipak se ne zna mnogo o njemu, a ni sve informacije koje su nam dostupne nisu u potpunosti sigurne. E sad, FK3 se može organizovati ne samo u divizionima, već i u baterijama, tako da se može reći da je nešto fleksibilniji od sistema kao što su sistemi porodice S-300, koji ipak funkcionišu po nivou, to jest na nivou diviziona. Jedna baterija se sastoji od jednog radara za praćenje i navođenje, odnosno nišanskog radara H200 ili neke njegove blago modifikovane verzije. Sastoji se od jednog osmatračkog radara kao i od 3 do 6 samohodnih lansenih oruđa sa po 4 lansena kontejnera na svakom. Pored svega nabrojanog tu imamo i prateća vozila logistike i kako za transport opreme, tako i za održavanje i ispitivanje raketa pred lansiranje. Što se tiče radara, svaka baterija ih ima dva, jedan osmatrački, a jedan je nišanski. Jedna od većih misterija FK3 jeste i ta da se još uvijek pouzdano ne može reći koji osmatrački radar ide uz ovaj sistem. Pretpostavlja se da je u pitanju LCQ-776, međutim problem kod utvrđivanja osmatračkih radara u bateriji kineskih sistema protivvazduhoplovne odbrane je taj što je kod njih moguće ove radare jako lako menjati, odnosno umjesto LCQ-776 postaviti recimo Type 120 ili Type 305A ili Type 305B. Što se tiče nišanskog radara, on je gotovo sigurno neka verzija H200, ali nigdje se ne spominje tačna oznaka. Radar je prethodno korišćen na raketnim sistemima PVO KS-1A, a sada se nudi i uz FK3, međutim nisu u potpunosti isti. Vizualno se mogu primetiti razlike ne samo, na samom radaru, odnosno vidi se da H200 namenjen FK3 sistemu ima nešto više antena. To bi trebalo da znači i da je sam radar poboljšana verzija istog korišćenog na KS-1A. Šta znamo o nišanskom radaru H200? H200 se može nalaziti na dve različite transportne platforme. Može biti u pitanju polumobilna platforma u vidu prikolice na kojoj se nalazi radar, a koju vuče kamion, a može se nalaziti i na kamionu pogonske konfiguracije 8x8 TA5450. Radar ima domet od otprilike 120 km za ciljeve koji lete na visinama od oko 9 km, dok za ciljeve koji lete na visinama od oko 100 metara ima domet od otprilike 50 km. Navodi se u određenim izvorima i da je maksimalna brzina cilja koju radar može da prati 750 metara u sekundi, odnosno 2,2 maha. Navodi se i da radar omogućava istovremeno navođenje 6 raketa na 3 cilja. E sad, ovo su karakteristike H200 radara koji se nalazi u sastavu baterije sistema KS-1A, a karakteristike radara H200 u bateriji FK3 nisu u potpunosti poznate, barem ne zvanično. Navodi se da je domet oko 180 km, osim dometa mogu se naći informacije da se radar može rotirati svih 360 stepeni po azimutu. Radar posjeduje i snop, odnosno dijagram od 90 stepeni po azimutu i 70 stepeni po elevaciji. Ova tako reći nova verzija, odnosno novija verzija H200, može istovremeno omogućiti gađanje do 6 ciljeva sa 12 raketa. Što se tiče samih lansera, odnosno samohodnih lansenih oruđa, ona su sastavljena od po 4 lansena kontejnera na jednom kamionu pogonske konfiguracije 8x8. Nego pre opisivanja lansera, samo da napomenem ovo.
Kinezi pored klasičnog lansera koji koristi takozvano vruće lansiranje, imaju i verziju lansera FK3 sa takozvanim hladnim, odnosno vertikalnim lansiranjem. Sve zavisi od toga šta kupac traži i koliko novca ima. Kod lansera sa kosim, odnosno vrućim lansiranjem, lanser se može rotirati 360 stepeni po azimutu i 60 stepeni po elevaciji, i to brzinom od 20 stepeni u sekundi. A kao što sam već rekao, imamo i verziju sa hladnim, to je vertikalnim lansiranjem, koja također ima 4 rakete, ali ona se postavlja u lansirni položaj kao i sistemi S-300. Sad pretpostavljam da je ovo bio jedan prilično dosadan deo za vas gledalce, ali sada krećemo u objašnjavanje i upoređivanje sistema. Prvo, nabavkom ovog sistema PVO, Vojska Srbije je dobila sistem koji se može koristiti kao sistem protivvazduhoplovne odbrane teritorije, kao što su sistemi S-300, PS, PM i PM2 i naravno S-400. Spominje se nabavka od 3 baterije ovog sistema PVO, od toga jedna je poklonjena, ako je verovati medijima, ali se negdje navodi da su u pitanju 3 kupljene i jedna poklonjena baterija. Svakako to je jedan raketni divizion, što znači da će ovaj sistem biti raspoređen tačno na određenom mjestu, odnosno tačno na određenoj teritoriji, a ne na prostoru cijele Srbije, jer je to prosto besmisleno, a da ne kažem nemoguće. Sad da me ne shvatite pogrešno, da, moguće je jednu bateriju postaviti kraj Beograda, jednu kod Novog Sada, jednu kod Kragujevca, jednu kod Niša, ali to ne ide baš tako kod sistema protivvazduhoplovne odbrane, iako baterija može raditi samostalno. Pre svega jedna baterija, kao što rekoh, ima od 3 do 6 samohodnih lansirnih oruđa, jedan nišanski radar i jedan osmatrački radar. Svaka samostalna upotreba baterija bi bila jako rizična u realnim ratnim uslovima, jer je broj samohodnih lansirnih oruđa ograničen, a i odbrambene sposobnosti sistema su dosta manje kada radi samostalno. Tako da je malo verovatno vidjeti takav raspored u realnosti. Za ozbiljnu protivvazduhoplovnu odbranu bilo bi potrebno makar 3 diviziona, odnosno od 9 do 12 baterija. Sada pređemo na upoređivanje. Neću opisivati S-300 i recimo S-400 jer sam već napravio klipove o tim sistemima, tako da koga zanima neka pogleda. Najveće razlike kod sistema porodice S-300 i FK3 su domet, metod vođenja, sastavi raketnih jedinica i naravno cena. Evo recimo imamo S-300 PS, S-300 PM1 i S-300 PM2, koji su proizvedeni 80. i 90. godina prošlog veka. Ja sada neću opisivati svaki sistem ponaosob detaljno, jer sam već napravio video S-300 PMU2 i S-400, pa koga zanima neka pogleda. Sada ću samo u kratkim crtama spomenuti ono najbitnije kod ovih sistema i na kraju doći do zaključka. Raketni sistem PVO S-300 PS je nastao kao poboljšana varijanta P, odnosno PT verzije sistema S-300. Ovo je ujedno i prva potpuno mobilna verzija ovog raketnog sistema. Pored povećane mobilnosti, PS verzija dobila i raketu 5V55R dometa 75 km po daljini i 25 km po visini. Raketa 5V55R koristi radiokomandni tip vođenja, gdje se pri završnoj fazi leta rakete ka cilju upotrebljava i metod vođenja kroz raketu, odnosno Track via Missile. Postupak lansiranja rakete 5V55R je sljedeći. Pri otkrivanju cilja od strane osmatračkog radara, kasnije i radara za praćenje i navođenje, dolazi do njegovog praćenja. Kod lansera sistema S-300P koristi se takozvano hladno lansiranje, odnosno vertikalno, izvinjam se. Tad dolazi do katapultiranja rakete iz lansirnog kontejnera nekoliko metara u vazduh i onda po dobijenim podacima o putanju cilja, raketa vrši usmjeravanje ka istom i kreće let rakete ka pravcu cilja. Posle lansiranja i usmjeravanja leta rakete dolazi do razmjene podataka između nišanskog radara i same rakete. Nišanski radar dobijene podatke o pravcu leta, odnosno putanje cilja, šalje direktno raketi koja po dobijenim podacima koriguje svoju putanju kako bi uspjela da presretne cilj, odnosno dođe do tačke susretanja rakete i cilja. Tek u završnoj fazi leta, glavo za samo navođenje rakete zahvata cilj i tada se upotreblja metod vođenja kroz raketu. Ovakav način vođenja po metodu vođenja kroz raketu, odnosno Track via Missile, omogućava efikasno dejstvo čak i u uslovima aktivnog elektronskog ometanja na više različitih frekvencija. S-300PS inače se, kao i ostale verzije raketnog sistema PVO S-300, koristi, odnosno funkcioniše na nivou diviziona, a ne na nivou baterija.
Svaki divizion raspolaže sa 12, nekada i 8 samotnih lansirnih oruđa, 5 P-85S ili 5 P-85D. Jednim nišanskim radarom 5N-63S, odnosno 5N-32. Ovaj radar ima domet od 300 km i radi u takozvanim I i J dijapazonima. Od nišanskog, odnosno osmatračkog akvizicijskog radara S-300PS raspolaže sa radarom 36D6 maksimalnog dometa od 200 km. Ovaj radar radi u takozvanom E dijapazonu. Osim 36D6, S-300PS raspolaže i sa osmatračkog akvizicijskim radarom 76N6 koji se koristi tako što se montira na jarbole kao što su 40V6 ili 40V6M visine 24 i 38 metara. Sad imamo raketu 5V55R dometa 75 km koja koristi radiokomadno vođenje uz metodu vođenja kroz raketu, dok imamo i raketu sistema FK3 koja ima domet 100 km i koristi INS i poluaktivno radarsko navođenje ka cilju koji domet navođenja je bolji. Pa rekao bih da je ovdje S-300PS u prednosti. Iako je domet na strani FK3, vođenje je na strani sistema S-300PS jer je bolji i fleksibilniji. U slučaju ometanja i poteškoća raketa 5V55R sistema S-300PS se može navoditi ne samo preko glave za samo navođenje u samoj raketi, već i pomoću informacija dobijenih od nišanskog radara sa zemlje, koji bi uz rad sa raketom, odnosno njenom glavom za samo navođenje, mogao da obezbedi znatno veću verovatnoću pogotka, a u slučaju da dođe do zaista jakog ometanja nišanskog radara, onda raketa sama može izvesti navođenje ka cilju uz pomoć svoje glave za samo navođenje, ali se tada znatno smanjuje verovatnoća pogotka cilja. Dok kod FK3, koji koristi INS i poluaktivno radarsko samo navođenje, raketa nema puno izbora, odnosno ako dođe do problema, nema drugog načina da se navođenje rakete ka cilju nastavi. Inače, zaboravio sam da napomenem da i FK3 i S-300PS istovremeno mogu da gađaju 6 ciljeva sa 12 raketa. Generalno gledano FK3 je bolji od S-300PS, pre svega zbog većih dometa, veće autonomnosti pri radu, ali i zbog mogućnosti znatno efikasnije gađanja malih i sporih ciljeva kao što su dronovi i bespilotne letelice. Sad da vidimo S-300PM1, odnosno PMU-1. Ovaj raketni sistem protivvazduhoplovne odbrane je konstruisan tokom 90. godina prošlog veka. S-300PM1 je pored raznih novina dobio i novu raketu, u pitanju je raketa 48N6 dometa 150 km po daljini i oko 27 do 30 km po visini. Raketa koristi radiokomadno vođenje uz metodu Truck VMSL-2, odnosno vođenje kroz raketu 2 u završnoj fazi leta. Sem nove rakete, S-300PM, odnosno PMU-1, dobio je i novi osmatračko akvizicijski radar, odnosno 96L6, koji ima maksimalni domet od 300 km. Ovaj radar radi u takozvanom C dijapazonu. Radar se, pored moguće montaže na vozilo, može montirati na već ranije pomenute jarbole, zarad boljeg otkrivanja niskoletećih ciljeva. Sem ovog S-300PM1 dobio je i osmatrački radar, odnosno osmatračko akvizicijski radar 64N6, koji se doduše nalazi u sastavu raketnog puka, ne diviziona, ali ajde. Ovo je inače jedan od najboljih, od boljih osmatračkog akvizicijskih radara jednog raketnog sistema PBO na svetu. 64N6E1 posjeduje inače domet od nekih 300 km. Sve u svemu ima tu još dosta toga što bi moglo da se kaže o S-300PM1 verziji, kao i o mogućnostima radara, ali ne želim da odugovlačim. FK3 u svemu zaostaje za S-300PM1, odnosno PMU-1 verzijom, sem u dva segmenta. U jednom segmentu su isti, a u drugom segmentu je FK3 bolji. Ono što im je isto, to je kanalnost po cilju i po raketi naravno, odnosno istovremeno mogu da gađaju 6 ciljeva sa 12 raketa. A ono u čemu je FK3 bolji je mogućnost gađanja malih i sporih ciljeva u vazduhu kao što su bespilotne letelice i dronovi. U svemu ostalome S-300PM1, odnosno PMU-1 je bolji. Ima veći domet, bolji metod vožnja, bolju situacijonu svest zbog znatno boljih radara, umreženosti itd. Sad dolazimo do S-300PM2.
Ja sam u ovom sistemu, odnosno ovoj verziji S300 već napravio detaljan video i u njemu je sve lepo objašnjeno. Zato ću sada samo kratko i brzo proći kroz informacije o ovom sistemu. Ovo je, kao što pretpostavljate, dalja motorizacija S300 PM, odnosno PMU1 verzije, koju smo sada spominjali. Ova verzija pre svega ima bolji osmatračko-akvizicijski radar, u pitanju je 64N6E2. Ova verzija ima vrlo verovatno nešto veći domet, ali i mogućnost otkrivanja znatno većeg broja ciljeva i praćenja istih. Pored novijeg i boljeg osmatračko-akvizicijskog radara, PMU2 posjeduje i poboljšanu verziju ranije već pomenutog radara za praćenje i navođenje 30N6, odnosno 30N6E2. S300 PM2, odnosno PMU2, također posjeduje isti tip vođenja kao i prethodna verzija. Ono što je novo jesu rakete. S300 PM2, odnosno PMU2, dobio je rakete 48N6E2 dometa 200 km i rakete 9M96E i 9M96E2 dometa 60 i 120 km po daljini i od 20 do 30 km po visini. Na jednom samohodnom lansernom oruđu mogu se nositi samo 4 rakete 48N6E2, dok na također jednom lanseru svevremeno može se nositi i do 16 raketa 9M96E i 9M96E2, a ove rakete se mogu kombinovati sa raketama 48N6E2, pa bi se tako jedan lanser mogao opremiti sa različitim brojem različitih raketa, različitih dometa i namena. Sada dolazimo do zaključka da je ovdje FK3 ubedljivo potučen. FK3 u poređenju sa S300 PMU2 nema ama baš nikakvih prednosti. Čak i ta mogućnost gađanja malih i sporih ciljeva, koje ranije verzije S300 nisu mogle, sada nije više problem za S300 PMU2 koji uz korištenje poboljšanog nišanskog radara i novih raketa to sada može da izvede. Jedini problem sada kod svega ovoga može biti cena. Cijena jednog raketnog diviziona S300 PMU2 verzije košta oko $250 miliona, no ovo je vjerovatno jedan divizion bez nekog većeg broja raketa, tako da uz nabavku dodatnih raketa i ostalih potrebština cena može preći i $300 miliona bez problema. Što se tiče naše nabavke FK3, ona je ipak, iako poznata, i dalje u senci tajnosti. Ne znamo tačnu cenu sistema niti broj kupljenih baterija. Zna se da je Srbija najveći deo novca datog za uvoz na urušavanje vojne opreme dala na modernizaciju MiG-ova 29, nabavku bespilotnih letjelica CH-92A i nabavku lako prenosnih raketnih sistema Mistral, ali navodi se i da je u tom društvu FK3. Sve u svemu vidimo da FK3 ipak ne može da se meri sa S300 PMU2. Nekakve šanse ima protiv PMU1, ali to je to. A ostaje nam još jedan sistem za poređenje, ali o njemu neki drugi put. Ovaj video se već dosta odužio i ne bih da ga dužim dalje. U jednom od narednih klipova ide upoređivanje FK3 sa 9K317M bukom M3. U suštini to bi bilo to. Nadam se da vam se video svideo i kao i uvijek hvala na gledanju.